Na Zonskoj smotri dečijeg folklora u Staroj Pazovi nastupili su ansambli iz Inđijske i Staropazovačke opštine. U kategoriji koreografisanog folklora 7 grupa u mlađem uzrastu, u starijem 5, pošto će jedna nastupiti na Zonskoj smotri u Sremskoj Mitrovici naredne nedelje. U kategoriji narodne tradicije nastupilo je 6 ansambala. Iako je od opštinske do Zonske smotre bilo malo vremena, mnogi ansambli su prihvatili sugestije selektora i imali bolji nastup, ocenio je selektor Dejan Trifunović. Bila je ovo treća od 6 zonskih smotri. Ovo je sada drugi krug takmičenja. Znači, one grupe koje su bile kvalitetne na opštinskim smotrama su odabrane za nastup na regionalnoj smotri. Ovo je treća regionalna smotra u Vojvodini koja je završena. Prethodno su završene regionalne smotre u Zrenjaninu i Pančevu. Znači, Pazovačka smotra je treća i ostale su još 3 zonske smotre da se održe širom Vojvodine, tako da ćemo rezultate znati 18. maja. Što se tiče kvaliteta, grupe su se popravile u odnosu na opštinsku smotru i danas smo imali priliku da pogledamo nastup grupa iz dve opštine, iz opštine Inđije i opštine Stara Pazova. Moram da primetim da su se rukovodioci izuzetno potrudili da što bolje pripreme izvođače, odnosno učesnike u programu i da su deca uložila veliki trud da se danas što bolje predstave. Poslednja zonska smotra je 17. maja, kada će se znati i rezultati, odnosno ko se plasirao na Pokrajinski muzički festival dece u Bačkoj Topoli.